PIO fond objavio kolika će ove godine biti najniža penzija u Srbiji, a koliko najviša. Direktorka sektora za odnose sa javnošću Republičkog fonda za penzijsko-invalidsko osiguranje PIO fond Jelica Timotijević izjavila za Radio Beograd 1 u emisiji Doživeti 100 da će penzije i u ovoj godini biti redovne, sigurne i stabilne i da u PIO fondu ima dovoljno sredstava za te prinadležnosti. Kako prenosi RTS, ona je naglasila da će januarska penzija biti veća za 12,1% kao i novčana pomoć za negu drugog lice i iznosit će 24.696 dinara. Najniža penzija u Srbiji bit će 20.631, a najviša 190.023 dinara. Najniža poljoprivredna penzija sa januarskim čekom iznosit će 16.220 dinara. I nadoknada za pogrebne troškove osiguranika je uvećana i sada je 56.858 dinara.